vrlo važno pitanje. Ovo pitanje inače spada u prioritet broj 12 i veoma je važno da se finansijska održivost, rekla bih i nezavisnost javnih RTV servisa riješi. To je na svim sastancima Evropske komisije u vidu odbora i odbora za stabilizaciju i pridruživanje, pa čak i naravno izvještaja Evropske komisije, jedna od glavnih preporuka da ovo pitanje treba biti riješeno i u posljednjem izvještaju je i navedeno zapravo da zbog dugogodišnjih neriješenih pitanja ovih veoma, veoma važnih pitanja može doći do ozbiljne prijetnje samog ugrožavanja finansijske održivosti javnih RTV servisa. Ja se iskreno nadam da će ovo pitanje biti adresirano što prije i da će resorne institucije reagovati na vrijeme, jer mislim da se trebaju poduzeti hitne mjere kada je riječ o ovome iz razloga da ne bude zbog ovoga ugrožen proces evropskih integracija, što vrlo lako može voditi u tom smjeru. Tako da iskreno se nadam da će ovo pitanje biti riješeno i ne samo ovo, već kao što znate u prioritetu broj 12 od vlasti u Bosni i Hercegovini se traži zapravo da osiguraju tu održivost javnih RTV servisa i da spriječe, to jest osiguraju odgovarajuće sudsko procesuiranje predmeta prijetnji novinara i upotrebe nasilja prema medijima i radnicima, medijskim radnicima.